Danas ću govoriti svima vama ženama nakon 50. godine života koji su najgori čajevi za srce i krvne žile. Postoji 3 čaja koja su izuzetno opasna, o njima ćemo danas pričati, a ovo je specijalno bitno radi toga što veliki broj vas ne shvaća i ne razumije se u prirodne lijekove i nažalost mislite da su svi izvanredno dobri, a ne vodite računa o nuspojavama, posebno kada govorimo o srcu i krvnim žilama koje su najopasniji uzrok i smrti i oboljenja diljem svijeta. U određenoj fazi života mnoge žene svjesno se okreću biljkama i to je normalna prirodna reakcija. Nakon godina tableta, pregleda i terapija, potreba za nečim prirodnijim postaje puno snažnija. Čajevi tada postaju jedan bitan dio svakodnevne rutine, ujutro, popodne ili navečer. Međutim, problem nastaje kada se pretpostavi da prirodno automatski znači sigurno, bezopasno i prikladno za svakodnevnu upotrebu. I bez obzira na dob, tlak, hormone ili terapiju, upravo tu leži jedna od najvećih zabluda modernog zdravlja. Ono što vam želim reći danas, vam je u nenormalnom porastu bolesti srca i krvnih žila. Veliki broj vas koji me sada gledate sigurno već pijete lijekove za krvni tlak i njih pijete vjerojatno dugi niz godina koji odrađuje onaj dio posla što nažalost svi svakodnevno i osjećate, i onda još kad konzumirate čajeve bez razmišljanja i znanja što oni zapravo mogu utjecati, dolazimo do problema. Moja prva današnja velika preporuka je da razmišljate o čaju od korijena sladića. Korijen sladića spada među najbolje istražene primjere biljnih tvari koji mogu utjecati na krvni tlak. Njegova se primjena proteže stoljećima i upravo zbog te druge tradicije često se doživljava kao nešto nježno ili umirujuće. I koristi se idealno kod kašlja, žgaravice, umora ili osjećaja iscrpljenosti. A kod mnogih žena postaje svakodnevni napitak, ponekad i više puta dnevno. Međutim, suvremena znanost jasno je pokazala da aktivna tvar iz sladića, glicirizin, ima snažan učinak na regulaciju elektrolita u tijelu. Ona mijenja način na koji organizam sadržava natrij i izlučuje kalij. I posljedica toga može biti zadržavanje tekućine, porast krvnog tlaka i dodatno opterećenje srca. Ono je posebno važno i jest činjenica da se ovaj učinak ne jave naglo. Kod osoba koje redovito piju čaj od sladića, promjene se razvijaju postupno bez jasnih simptoma. I zbog toga regularna tijela i zdravstvena organizacija danas jasno upozoravaju: dugotrajna, kontinuirana upotreba bilo kojega čaja, specijalno čaja od samoga sladića, je izuzetno opasno za srce i krvne žile i o tome jako morate voditi računa. Jeste shvatili? Čaj od korijena sladića predstavlja opasnost za srce i krvne žile i niko ne govori da vi njega ne smijete peti iako imate visoki krvni tlak, samo ga smijete umjereno u kratkom broju dana. Druga jedna interesantna informacija biti će za nešto što veliki broj osoba obožava, a bit će jedan od najzdravijih čajeva na svijetu, a to je zeleni čaj. Zeleni čaj ima reputaciju zdravoga napitka i to sa pravom, ali u određenim okolnostima. On sadrži vrijedne biljne spojeve, ali i kofein, čiji se učinak često zanemaruje jer se ne doživljava jednako kao kofein iz kave. Kod mnogih osoba, osobito u mlađoj dobi, zeleni čaj nema negativan utjecaj na tlak. Da sa godinama se osjetljivost živčanog i krvožilnog sustava mijenja. Te žene u menopauzi i postmenopauzi često reagiraju snažnije na stimulanse, čak i na one koji su ranije bili podnošljivi. I ovo vam znači, moje dragi gledateljice, vi u najvećem broju slučajeva kada pređete preko 50 godina života, dođete u menopauzu, postmenopauzu i u velikom broju slučajeva vaše tijelo počinje se, ajmo reći, gasiti, specijalno radi značajnog smanjivanja estrogena i progesterona u vašemu tijelu. I one osobe koje ne shvaćaju da zdrav način života, ciljani prirodni lijekovi i ostale odrednice zdravog načina života vas štite od tih nuspojava. U velikom broju slučajeva vi uzimate kemijski sintetske lijekove, jedete veliku količinu loše hrane i puno toga radite, onda ti hormoni divljaju. I onda viš kad na tu situaciju odlučite jednog dana piti 7, 10, 15, 20 dana zeleni čaj, situacija se može rapidno pogoršati. Kofein iz zelenog čaja može potaknuti simpatički živčani sustav, ubrzati puls i kratkoročno povisiti krvni tlak.
Kod osjetljivih osoba, ako se zeleni čaj pije u većim količinama ili više puta dnevno, taj učinak može postati trajni obrazac. I nije rijetkost da žene koje piju zeleni čaj zbog zdravlja primijete nemir, unutarnju napetost i nestabilnost tlaka, a da pritom ne povezuju te simptome sa čajem. Znanstveni radovi jasno pokazuju da učinak zelenog čaja na krvni tlak nije univerzalan. Kod nekih osoba može biti neutralan, čak i blagopovoljan, a ovo je specijalno bitno kod vas koji imate problema sa srcem i krvnim žilama, koji pijete velike količine lijekova i koji ste preko 50 godina života. Vi ste vjerojatno već puno osjetljiviji na učinke zelenog čaja nego inače. I sad vam ja nisam rekao da ako imate visoki krvni tlak da ne smijete piti zeleni čaj, smijete ga, ali ćete ga piti jedan puta dnevno, 7 do 10 dana zaredom maksimalno i onda radite obavezno toliko dana pauzu. I onda sprečavate probleme vezano uz zeleni čaj i visoki krvni tlak. I još jedna informacija, ovo je jedan vrsta čaja koju veliki broj vas možda nikada u životu nije koristila, međutim jako je popularan diljem svijeta i znanstveno je dokazan da radi probleme sa visokim krvnim tlakom u velikim količinama. I to ćemo govoriti o ginsengu. Ginseng se doživljava kao biljka snage, energije i vitalnosti. Pije se kao čaj, tonik ili dodatak prehrani, često sa ciljem smanjenja umora i povećavanja izdržljivosti. Međutim, njegova stimulativna svojstva imaju drugu stranu. Ginseng djeluje na središnji živčani sustav i može potaknuti lučenje hormona stresa. Kod osoba koje imaju oscilacije krvnog tlaka, osjetljivo srce ili uzimaju terapije, takva stimulacija može dovesti do porasta tlaka, lupanja srca i osjećaja unutarnjeg nemira. Poseban problem predstavlja večernja konzumacija ginsenga, jer umjesto opuštanja tijelo dobiva signal aktivnosti, što dodatno opterećuje srce i remeti prirodni ritam odmora. Ginseng je genijalna biljka kada se koristi kako treba. Ja ju često preporučujem u mojim programima prirodnih liječenja kod mojih pacijenata, međutim opet dolazimo do one situacije neumjereno, previše problema kada radimo bez razmišljanja, onda možemo si stvoriti još ekstra problem. Jeste zapamtili ova 3 čaja? Govorimo naravno od čaja od ginsenga, govorimo čaj od naravno sami zeleni čaj i govorimo čaj od korijena sladića. Nakon 50. godine života tijelo ulazi u fazu u kojoj se prava fiziološke prilagodbe postupno mijenjaju. Ono što je u 40-ima organizam još mogao bez poteškoća kompenzirati, sada postoji veći izazovi. Hormonalna ravnoteža više nije stabilna kao prije, a krvne žile postupno gube elastičnost, a sposobnost živčanog sustava da brzo i precizno reagiraju na podražaje slabi. I sve to zajedno čini organizam osjetljivijim na tvari koje djeluju stimulativno, vazodilatacijski i vazokonstrikcijski, pa i na one koje dolaze iz prirode. Kod žena posebnu ulogu ima pad estrogena, koji ima izravan zaštitni učinak na krvne žile, a estrogen doprinosi elastičnosti arterija, regulaciji krvnog tlaka i stabilnosti autoimunog živčanog sustava. Kada ta razina padne, krvne žile brže reagiraju na vanjske utjecaje. Tlak lakše skače, a srce osjetljivije reagira na sve što ga potiče ili opterećuje. I u tom kontekstu biljke koje djeluju poticalno ili zadržavaju tekućinu u tijelu mogu imati značajan učinak nego ikada prije. I zato kažem, morate voditi računa. Ja ću vam reći iz mojeg rada u praksi, evo 26. godinu, ja vam često radim specijalne programe prirodnih liječenja za moje drage pacijente koji imaju problema sa visokim krvnim tlakom. I davno smo shvatili kada uravnotežimo zdrav način života, kada objasnimo što je pravilna prehrana, kada uzimamo ciljane prirodne namirnice i kada onda uzimamo biljke i specijalne vrste čajeva po određenim preporukama, ljudi se stabiliziraju od visokog krvnog tlaka. I moji pacijenti često u potpunosti izbacuju jednoga dana kemijske sintetske lijekove, vode zdrav način života i to se sve može napraviti, moji dragi gledatelji. Ključ je da mi shvatimo i da imamo znanje i o prirodnim lijekovima i o nutricionizmu, jer mi nažalost u velikom broju slučajeva nemamo niti jedno, niti drugo, niti treće. Ako ćemo biti iskreni, ajde molim vas dole ispod video zapisa komentirajte mi, moji dragi gledateljice, koliko ste knjiga o zdravom načinu života i prirodnim lijekovima pročitali prošle godine. Ja vam dobro znam da praktično niti jednu i onda nažalost možemo doći do velikih problema.
tema. Ali meni je uvijek drago vama raditi ove video zapise jer ja mislim da vas uspijem educirati o nečemu što nikada niste čuli. Moji dragi gledatelji, ukoliko želite saznati o daleko najvažnijim vitaminima koji igraju ključnu ulogu u sprečavanju krvnih ugrušaka, tako i bolesti srca, pogledajte ovaj video zapis pored mene. Hvala najljepše što me pratite mi dalje, Bog vas blagoslovio, vidimo se drugi put. Lijepi pozdrav!